Nedjelju 8. lipnja 2014. godine u 16 sati 30 minuta njemački speleolog Markus Sauer javio liječnici Vani Džomagić da se u jami Riesending-Schachwelle u Njemačkoj, u Bavarskoj, dogodila nesreća. Na 980 metara dubine, 3,5 km daleko od ulaza, unesrećio se njemački speleolog Johann Westhauser, tako da mu je kamen se odlomio i pao mu je na kacigu i zadobio je pritom teške ozljede glave. Odmah po dojavi da se dogodila nesreća, odnosno nakon izlaska speleologa njemačkog iz jame, dojavio je njemačkoj gorskoj službi Bergwacht Bayernu da se dogodila nesreća i služba je sa policijom organizirala akciju spašavanja. Nakon prvoga dana uvidjeli su zapravo da se radi o iznimno zahtjevnoj kompleksnoj akciji spašavanja, pa stoga pozivaju austrijsku službu speleospašavanja i službu speleospašavanja iz Švicarske. 12. lipnja 2014. pozvana je i talijanska služba speleospašavanja i oni sada počinju voditi akciju spašavanja. Došli su do određenog speleologa i započeo je transport. Dan nakon toga poziva se Hrvatska gorska služba spašavanja koja je već tjedan dana u stanju pripravnosti. Službenim zahtjevom poziva se 26 spašavatelja iz Hrvatske. Po dolasku u Njemačku, članovi Gorske službe spašavanja dobivaju zadatak da budu pričuvni tim u slučaju da se bilo kojem spašavateljskih timova nešto dogodi. I tu 2 dana borave na površini. Nakon 2 dana shvatilo se zapravo da talijanski speleolozi će trebati pomoć u jednoj vrlo zahtjevnoj etapi, te hrvatski spašavatelji kreću u jamu. Radi se o vrlo zahtjevnom meandru između 430 i 300 metara dubine. Hrvatski tim speleospašavatelja u jami Riesending činilo je 25 spašavatelja, od čega je 19 spašavatelja ušlo u jamu. Naš prvi susret s unesrećenim bio je vrlo dramatičan zbog njegovog teškog stanja. Unesrećeni je često zapomagao i to je sve izgledalo vrlo nezgodno. No kasnije, što smo bili bliže bivku 0, stanje unesrećenog je bilo sve bolje i bolje, što zbog medicinske skrbi koju su mu pružali liječnici, a što zbog njegovog vlastitog saznanja da je bliže izlazu. Svi članovi grupe, iako inače nisu prvenstveno speleolozi, nego smo bili iz raznih područja, u ovom slučaju smo radili jako dobro svi zajedno, svako je radio svoj dio posla i mogu bi reći da je cijela ekipa radila kao jedan. Popuštaj! Popusti skroz! Skroz! Na ulazu u meandar naišli smo na jedno malo proširenje u kojem je bilo moguće izraditi bivak i zaključili smo da će to biti neophodno kako bi unesrećeni mogao pričekati na tom mjestu dok opremimo bivak sa svom potrebnom opremom. I na tom mjestu također smo bili u meandru koji nema dna i onda smo se našli pa smo sa nekakvim transportnim vrećama začepili meandar na jednom suženju i na to gore postavili karimate i sagradili improvizirani bivak. Nitko nije imao ideju i rješenje za cijeli transport u komadu iza kojeg bi mogao stati, nego smo probleme rješavali kako su se oni pojavljivali. Evo sad govori, ovaj ga pita kako se ruši, govori do sad je samo doletio jedan kamenčić veličine mandarine u ovih par dana, jer ovaj pita da li je sigurno da može labarela nosilo biti onda u tom bivku 0. Jer onda oni valjda misle to, strpa ga u tu 0 i mi svi vana onda nek si ovi rade veliko hrčka.
Treba, može, ne može. Na sredini naše dionice nalazio se vrlo zahtjevan zavojit meandar u kojem smo transportom nesrećnog riješili korištenjem niza protuutega. Opremanje meandar trajalo je preko nekoliko sati, no to je znatno brže od transporta bez upotrebe protuutega. Je, okej, znači ti dan drugo uže. Go easy. Čekaj da pomalo, čekaj. Za postavljanje protuutega, osim samog speleološkog znanja, napredovanja i kretanja po užetu, bilo je potrebno i penjati neke kratke dionice kaminskom tehnikom kako bismo mogli postaviti nosila na mjesta meandra gdje mogu proći. Po procjenama i predviđenom vremenu koje su nam odredili njemački kolege, mi smo akciju odradili znatno brže. Sad ćemo ga transportirati u horizontalnom položaju i radni polakše, jer ga ovaj transport malo razdrmo proći. Tijekom naše dionice, zbog medicinskog stanja unesrećenog, nije bilo moguće izvesti transport u jednom komadu, već smo ga podijelili u 3 dijela te napravili 3 bivka u kojima su mu austrijski liječnici mogli pružiti dodatnu skrb. Inače je logistički cijela akcija bila odrađena vrhunski, ja se usuđujem reći vrhunski jer bila su nam 3 helikoptera na raspolaganju, cijela logistika što se tiče hrane i spavanja, svih ostalih potrebitosti koje ljudi moraju imati da bi mogli odraditi akciju takvog tipa bez greške. U trenutku kada sam izašao iz jame, a to je bilo nakon 30 sati boravka u jami i konstantnog rada u jami, dočekali su me Austrijanci i Njemci. Zapravo iskreno nisam bio ni svjestan točno tko me je dočekao jer sam bio dosta umoran. Dočekali su me sa toplim čajem i sa jednim papirom na kojem sam morao napisati svoje ime, da imaju evidentirano da sam izašao iz jame. Odmah nakon izlaska iz jame obavijestili su nas da će nas helikopter odbaciti do baze u Berchtesgadenu. To se dogodilo u roku od 5 minuta. Oni su dakle vrhunski organizirali prijevoz helikopterima. Das höchste Steinschlaggefahr. So, Johann, die letzten Meter. Dann haben wir draußen. Alles okay, Johann? Ja. Super. Akcija spašavanja u jami Riesending-Schachhöhle jedna je od najvećih akcija speleo spašavanja u svijetu i prva zapravo gdje je angažirano toliko spašavateljskih službi. U ovoj situaciji je to bilo moguće jer je organizirana Europska speleospasilačka asocijacija koja okuplja speleološke spašavateljske službe, pa je alarmiranje zapravo službi išlo puno jednostavnije. Ideja o osnutku Europske speleospasilačke asocijacije javila se 2007. godine nakon nekoliko stručnih kongresa, odnosno nekoliko stručnih vježbi koje su izvele različite službe, speleospašavateljske službe austrijskih zemalja. I shvatilo se zapravo da ne postoji standardizirana oprema i postupci. Nakon toga počelo se sa suradnjom da bi se 2012. godine organizirala ECRA, European Care Rescue Association. Zanimljivo je da je sjedište ECRE u Zagrebu i to je priznanje i potvrda zapravo koliko su spašavatelji i Hrvatske vojske službe kvalitetni, svestrani i priznati od strane svojih kolega. Jedan od zaključaka je zapravo da akcija bila iznimno uspješno izvedena.
što je bilo tehnički i logistički iznimno zahtjevno, a isto tako može se reći da je dionica koju su odradili hrvatski spašavatelji prošlo izuzetno zapaženo i da su nam svi čestitali na jako kvalitetno, brzo i uspješno riješenoj dionici. Dobro. Po kojem? Po crvenom? Dobro. Can you pass me please the red rope? Yes. Primam. Može.